Dobrodošli u Biznis vijesti. Povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, prehrambena industrija Klas odlučila je akcijom pod nazivom Osmijeh za dame obradovati uposlenice u dječjim domovima i gerontološkim centrima u 5 gradova naše zemlje. Cilj je danas da zajedno s njima proslavimo 8. mart, da im čestitamo uz jednu inspirativnu poruku i da im uputimo jedan mali znak pažnje, jer smatramo da su to izuzetno jake žene koje svakoga dana treba da pruže zagrljaj, izmame osmijeh, pruže lijepu riječ podrške korisnicima dječjih i staračkih domova. U dječjem domu Bjelave obradovano je 50 uposlenica. Prije svega onom ljepšem spolu da čestitam, evo u prilici sam da čestitam 8. mart, želim sve najbolje i ovog puta da se zahvalim kako televiziji Hayat, tako i kompaniji Klas, koja je evo danas imala priliku da podijeli svoje proizvode ljepšoj polovini, znači zaposlenicama ove ustanove. Ja im se zaista od srca zahvaljujem, to je kompanija koja je domaća i evo da kažem da zaista trebamo podržati ono što je naše, ono što je domaće. U ovoj akciji podijeljeno je 15.000 komada bosanskog lokuma u Sarajevu, Mostaru, Tuzli, Zenici i Banja Luci. Svim tetama sretan 8. mart! Gledali ste Biznis vijesti.